Poštovani gledalci, dobar dan. 18 je sat i 30 minuta. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. S vama smo i danas do 19 sati. Ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović potpisala je danas ugovore o dodeli sredstava sa predstavnicima lokalnih samouprava čiji su projekti podržani na konkursu za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje mera populacione politike. Grad Pirot na ovom konkursu dobio je 10 miliona dinara za rekonstrukciju i proširenje vrtića Prvomajski cvet. O tome govorimo u današnjoj emisiji. Pored ostalog, govorit ćemo i o uređenju kanala i vodotokova u Pirotu i obližnjim selima. U sportskom bloku vidjet ćete izveštaj sa prve pripremne utakmice fudbalskog kluba Radnički. Beli su odmerili snage sa fudbalerima fudbalskog kluba Tanasko Rajić. Stručna strukovna organizacija sudija Fudbalskog saveza Pirotskog okruga organizuje školu za fudbalske sudije. O tome Vanja Jocić razgovara sa Stefanom Ćirićem, fudbalskim sudijom. Ostanite sa nama, počinjemo pregledom vesti dana. Grad Pirot dobio 10 miliona dinara za podsticaj povećanja nataliteta. Uređenje kanala i vodotokova radi sprečavanja opasnosti od poplava u Pirotu. Fudbaleri Radničkog prijateljskim utakmicama spremaju se za početak sezone. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Za pronatalitetne mere država je izdvojila 500 miliona dinara. Najviše novca namenjeno je za sanaciju i adaptaciju objekata predškolskih ustanova i igrališta. Sredstva će dobiti 61 lokalna samouprava, a među ovim lokalnim samoupravama je i grad Pirot. Na konkurs koji je krajem maja raspisao kabinet ministarke bez portfelja Slavice Đukić-Dejanović za dodelu finansijskih sredstava za podizanje nataliteta prijavilo se 119 gradova i opština, a najbolje projekte imala je 61 lokalna samouprava. Među gradovima i opštinama koje su dobile sredstva je i grad Pirot. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i gradski većnik Ninoslav Ćirić danas u Beogradu potpisali ugovor o dodeli finansijskih sredstava za podizanje nataliteta u Pirotu. Ugovore predstavnicima lokalnih samouprava uručila ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Danas ćemo u Beogradu potpisati ugovor o pomoći koji ministarstvo bez portfelja zaduženo za nacionalnu, odnosno pronatalitetnu politiku u Srbiji. Raspisali su konkurs na kome smo mi dobili podršku u iznosu od 10 miliona dinara za obnovu vrtića Prvomajski cvet. Ja ću se zahvaliti Slavici Đukić-Dejanović, zahvalit ću se na toj podršci i obratit ću se skupu, reći ću koje to pronatalitetne mere podržava grad Pirot, šta ćemo uraditi sa tim parama. Mi ćemo pored tih 10 miliona još 7 miliona dinara izdvojiti za vrtić. Već smo obišli radove na Prvomajskom cvetu, to je na donjoj etaži i na unutrašnjosti. Sa ovim novcem ćemo nadograditi ravni krov, izvršiti rekonstrukciju svih prostorija u unutrašnjosti i povećati kapacitet vrtića sa nekih 300 mališana, koliko sad on, taj vrtić ima kapacitet, na nekih 420. Na taj način ćemo eliminisati liste čekanja. U Pirotu se sprovode brojne pronatalitetne mere. Problem u Srbiji je pad nataliteta, kaže Vasić. Mi smo se priključili rešavanju tog problema, daj Bože da to daje dobre efekte. Za sada možemo da kažemo da kroz lokalni plan akcije za decu, kroz pomoć trećem detetu u porodici, kroz to da treće dete ima besplatne udžbenike, besplatnu užinu, da pomožemo lečenje dece, da pomožemo nevladine organizacije koje se bave decom, da negde oko 3,5 miliona eura dajemo za predškolsku ustanovu, osnovno i srednje obrazovanje, da imamo studentske i sportske stipendije, da pomožemo nezaposlene majke, samohrane roditelje, da smo uveli čak i jednu novu meru koja je već počela da se isplaćuje, a to je podrška novorođenoj deci čiji roditelji žive na selu itd. itd. Spadamo u neke opštine koji su lideri po izdvojenom novcu za podršku roditeljstvu, dajemo za van telesnu oplodnju već dugo vremena, ali definitivno je potrebno da se država uključi u sve to na ozbiljniji način da bi eventualno došlo do porasta nataliteta.
Prošle godine za projekte lokalnih samouprava za podizanje nataliteta izdvojeno je 130 miliona dinara. Tim novcem finansirani su projekti u 15 lokalnih samouprava. Ove godine lokalnim samoupravama je na raspolaganju skoro 4 puta više novca i opštine su mogle da apliciraju samostalno ili udruženo, rekla je na današnjoj dodeli ugovora ministarka Đukić Dejanović. Pripadnici policije u Pirotu uhapsili su 22-godišnjeg BN zbog sumnje da je počinio 2 krivična dela teška krađa. Sumnja se da je BN u aprilu prošle godine provalio prodavnicu u selu okolini Pirota iz koje je ukrao oko 100 paklica cigareta i da je u junu na isti način iz druge prodavnice ukrao veću količinu cigareta. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu priveden nadležnom tužilaštvu, saopštava policijska uprava Pirot. Policija u Pirotu uhapsila je i 27-godišnjeg MP i 39-godišnjeg OO iz Pirota zbog sumnje da su počinili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. U saopštenju se navodi da je policija prilikom pretresa porodične kuće MP u kojoj je zatečen i OO zaplenila više od 40 paketića heroina za koje se sumnja da su bili namenjeni daljoj prodaji. U nalogu tužioca njima je određeno zadržavanje do 48 sati. Potom su uz krivičnu prijavu privedeni tužilaštvu. A carinici su u saradnji sa policijom juče zaplenili 16.000 evra koje je vozač krio u automobilu. Prekršaj je otkriven u BMW-u u kojem su putovala 2 francuskih državljana. Carinici su pronašli 36.000 neprijavljenih evra. Novac je vozač krio u torbici, u kaseti za dokumente i ispod patosnice, navodi se u saopštenju uprave carine. Kanal Rogoz dužine 580 metara biće uređen ove godine. Radovi su obimni, vredni su oko 20 miliona dinara, a finansira ih Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije. Uz redovno održavanje kanala biće uređivani i vodotokovi u Pirotu. Završetkom uređenja kanala Rogoz biće sprečena opasnost od poplava u ovom delu grada. Izdat je nalog za izradu projekta za uređenje potoka Kavaki Rogoz do uliva u Bistricu. Uz redovno održavanje kanala planirano je i uređenje nekoliko vodotokova. Kosturske reke i Bistrice, kanala od sela Gnjilan prema autoputu, pritoke od Poljske Ržane do uliva u Nišavu i potoka Kavak. Ekipa televizije Pirot bila je na ušću kanala Rogozi i Rasničke reke, koje ulivanjem stvaraju reku Bistricu. Ove godine je u planu da se reka Bistrica uredi negde 300 metara od uliva u reku Nišavu, dakle jedno kilometar odavde, od uliva 300 metara uzvodno, onda Kosturska reka baš ovde ispod nadvožnjaka autoputa koja je bila veoma rizična početkom ove godine. Jedan deo Kavaka, to je tamo kod mesne zajednice Nova Mala i Poljska Ržana sa kojom je tokom padavina bilo velikih problema u tom naseljenom mestu. Treba urediti kanal koji možda nije uređivan 40-50 godina i to treba srediti da bi se voda odlivala u reku Nišavu. U saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje i javnim preduzećem Srbija vode biće nastavljeno uređenje vodotokova na području grada. Opasnost predstavljaju i divlje deponije, odnosno nesavesni građani koji smeće bacaju direktno u reku. Mi možemo da radimo i uradimo puno toga, ali je sve efekat umanjuje time što će neko nesavesno da odlaže otpadni materijal u sami kanal. Dakle, mi možemo sve da uredimo, da sredimo, ali je sve to bez nekog smisla ako se to ne uredi kako treba. Ja sam pominjao Kostursku reku, evo, znači onaj deo koji prolazi kroz naseljeno mesto. Govorio sam građanima, pošto mašina tamo nema pristup, da se nekako organizuju putem Centra za socijalni rad ili javnih radova, da se barem ono drveće, šiblje, granje koliko toliko uredi da ne bi bilo izlivanje kao što je bilo početkom godine, ali još uvek efekata nema. Iz gradskog budžeta za redovno održavanje vodotokova i kanala ove godine izdvojeno je oko 2,8 miliona dinara.
Iz preduzeća PZP Niš obaveštavaju da će saobraćaj na deonici Blato Kruška i Sadikov Bunar Donji Striževac biti povremeno obustavljan od sutra do 4. avgusta zbog radova na održavanju državnog puta. Potpuna obustava saobraćaja biće u periodu od 9 do 12 sati i od 13 do 16 sati. Poziv svim dobrovoljnim davaocima da dođu sutra u prostorije Crvenog krsta Pirot, Jevrejska ulica broj 2, da daju krv. Crveni krst Pirot organizuje sutra još jednu akciju dobrovoljnog davalaštva u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Akcija je od 9 do 16 sati. Mladima koji su završili obuke u okviru projekta Znanjem do posla biće dodeljeni sertifikati. Obuke na radnom mestu koje finansiraju vlade Švajcarske i Srbije prošlo je 40-ak nezaposlenih mlađih od 30 godina. Organizovane su i različite obuke za 23 mlade Romkinje koje imaju samo osnovno školsko obrazovanje. Na svečanosti dodele sertifikata polaznicima u sredu govorit će Miloš Solić, predstavnik lokalnog partnera na ovom projektu ZIP centra i Udruženja građana osveženje, a predstavnici programa Znanjem do posla prezentovat će rezultate prvog ciklusa projekta. Sada slikom idemo do Niša. Za smeštaj u studentskim domovima u Nišu uvek se prijavi duplo više studenata nego što ima slobodnih mesta. Smeštaj u 4 paviljona studentskog centra u Nišu ima za oko 950 studenata, od čega je oko 230 mesta rezervisano za brucoše. Prijavljivanje za studente prve godine je od 3. do 18. septembra, a za sve ostale od 18. septembra do 30. oktobra. Gledamo prilog televizije Zona Plus. Niški studentski domovi spremni su za još jednu školsku godinu. U 4 objekta mesta ima za 948 studenta. Svake godine ima duplo više prijava u odnosu na slobodna mesta. U studentskom centru kažu da i ovog septembra očekuju veliko interesovanje. Polovina studenta ostane bez studentskog doma, obzirom da studentski centar Niš ima malo kapaciteta, a pokriva dosta veliku površinu, znači cela jugoistočna Srbija gravitira ka Nišu, tako da je nama potražnja za mesto u domu vrlo velika. Uglavnom su to mnogo visoki proseci, da studenti koji imaju nešto niži prosek jednostavno i ne predaju dokumentaciju za dom, jer znaju da ne mogu da dobiju to mesto. U studentskim domovima 230 mesta namenjeno je brucošima i 720 za studente ostalih godina. Akademci dolaze iz svih okruga, od Kosova do zapadne Srbije. 10 mesta rezervisano je i za strane studente. Strane studente smeštamo na osnovu rešenja Ministarstva prosvete. Svake godine, ove godine nam je Ministarstvo izdvojilo 10 mesta za studente. To su lektori koji su na Filozofskom fakultetu i imamo ove Kineze koji su nastavnici kineskog jezika. Pravo na smeštaj u domovima imaju studenti svih državnih fakulteta, čije školovanje finansira Republika Srbija i koji su srpski državljani. Potrebna dokumentacija za upis je popunjena prijava, uverenje o prihodima roditelja, svedočanstvo završenoj srednjoj školi i uverenje da su upisali studije. Upis za brucoše počinje 3. septembra i traje do 18. septembra. Za sve ostale godine od 18. septembra do 30. oktobra. Verujem da će i Nišlije za vikend doći u Pirotu. U subotu u Pirotu nastupa grupa Van Gogh na Omladinskom stadionu. Koncert počinje u 21 sat, a cena karte je 500 dinara. Karte su u prodaju klubu Doma kulture. Koncert organizuje Dom kulture Pirot u sklopu Pirotskog kulturnog leta. Slede sportske teme. Prijateljska utakmica između fudbalskog kluba Radnički i fudbalskog kluba Tanasko Rajić odigrana je u subotu. Beli su u gradskom derbiju pobedili rezultatom 4:1. Denis Ristov najveće je pojačanje Radničkog, o čemu govori činjenica da je na prijateljskoj utakmici u gradskom derbiju u fudbalskom klubu Tanasko Rajić dao 3 gola u prvom poluvremenu. Stefan Spasić postigao je 4. gol za Bele, dok je jedini mrežu Belih zatresao Dragan Ćirić. Na poluvreme se otišlo sa rezultatom 4:1 i do kraja utakmice nije bilo golova.
Prvo poluvreme meča obeležila je odlična igra iskusnih igrača Radničkog, dok su u drugom poluvremenu trener Kuzmanović odlučio da šansu pruži mlađim igračima. Puleni Milana Tošića su u drugom poluvremenu imali nekoliko izglednih šansi. Posle pet treninga, koliko su imali fudbaleri Tanaska Rajića, pokazali su da su spremni za prvenstvo, ali da treba još raditi na fizičkoj spremi. Da, za nas je ova utakmica bila deo pripremnog perioda, mi smo jutros imali trening, danas popodne smo dali šansu svim igračima koji imaju pravo da igraju, osim Davidovića koji se priključio juče, tako da smo iskoristili ovu utakmicu da vidimo otprilike sa kojim snagama raspolažemo i da neke osnovne principe fudbalske igre pokušamo da ispoštujemo na današnjoj utakmici. Rezultat, kao i što kažete, apsolutno nije bio u prvom planu. Pa dobro, zadovoljan sam bio onako zalaganjem igrača, bilo je tu i nekih dobrih stvari, bilo i loših, ali imamo vremena to da ispravljamo. Posle pet treninga izašli smo da igramo danas utakmicu protiv ekipe Radničko koja je spremnija od nas, koja već ima dve nedelje rada. Mi smo izašli, momci su odlično istrčali danas, dali sve od sebe u ovom trenutku koliko mogu. Utakmica je bila dobra, na momente, da kažem, i prava prvenstvena. Zadovoljan sam svim igračima koji su danas igrali i mi nastavljamo sa radom u ponedeljak na našem terenu u Tanasku Rajiću. Iako je u toku prelazni rok, cilj svih u Radničkom je povratak u Prvu ligu Srbije. Za to je neophodno mnogo truda i dovođenje novih igrača. Pa dobro, to je apsolutno prioritet za nas, to nam je cilj. Sa tim ciljem smo krenuli u ove pripreme. Pred nama je i ovaj prelazni rok. Mi se trudimo još da dovedemo par igrača, da učinimo ovu ekipu još snažnijem. Raduje ta energija koju igrači pokazuje. Ovo je ovako neki lokalni derbi, da kažemo, pa i očekivali smo da će to biti onako utakmica puna nekog entuzijazma i nekog elana, pa čak i publika se malo uključila u to, tako da zadovoljni smo sa ovom proverom. Radnički narednu prijateljsku utakmicu igra u sredu 25. jula sa ekipom Car Konstantin iz Niša. Skupština košarkaškog kluba Pirot biće održana 10. avgusta u Narodnoj biblioteci Pirot. O temama o kojima će se raspravljati na Skupštini za našu televiziju govori predsjednik kluba Slaviša Svilar. Košarkaški klub Pirot prošlu sezonu završio je na petom mestu. Predsjednik kluba Slaviša Svilarov posle 4 godine na ovoj funkciji sumira rezultate. Smatram da smo naš klub dobro pozicionirali i na mapi, da kažem, grada, da smo jedan sigurno od najorganizovanijih i najboljih klubova, neskromno mogu tako da kažem, a sigurno smo se dobro pozicionirali na košarkaškoj mapi i regiona Istočne Srbije i Košarkaškog saveza Srbije. Puno toga nam je prethodnih godina od strane Košarkaškog saveza Srbije poveravano, dakle organizovali smo nekoliko završnih turnira mlađih kategorija, nekoliko kvalifikacionih turnira, bili smo domaćini nekoliko treninga kadetske reprezentacije, na desetine naših klijenaca iz raznih generacija bilo redovno pozivano na ove selektivne treninge, dakle odakle se selektiraju kasnije reprezentativci, tako da uz naravno rezultate prvog tima koji su sve 4 godine bili na visokom nivou i dakle bili smo u vrhu druge lige i ne samo rezultatski nego uopšte mislim i odnosom prema klubu i prema gradu i ponašanjem i publikom, dakle sve neki faktori su bili na jednom zadovoljavajućem nivou. Na dnevnom redu Skupštine Košarkaškog kluba Pirot, pored izbora radnih tela Skupštine i predsjednika kluba, kao i novog saziva upravnog odbora, naći će se i usvajanje završnog računa za 2017. godinu sa izveštajem nadzornog odbora. Redovne teme su na dnevnom redu, dakle od usvajanja završnog računa za prethodnu godinu, analize rada u prethodnom godini, prethodnoj sezoni, do planova za naredni period i ono što je također naravno bitno i najbitnije je izbor novog rukovodstva i novog upravnog odbora, novog predsjednika kluba. O detaljima, o svemu tome, naravno bit će više reči kada dođe vreme za to, ali mogu da najavim i da konstatujem da će sigurno kontinuitet u radu i organizaciji kluba biti nastavljen i da bilo kakva promjena koja se desi neće uticati ni na koji način negativno na dalji rad kluba. A da li će biti promjena u rukovodstvu i ko će biti na čelu kluba, saznaćemo na Skupštini koja će biti održana 10. avgusta.
Poštovani gledalci, dobar dan i u moje ime. Vreme je za gosta Hronike Pirotskog okruga. Na dlanu sa mnom u studiju Stefan Ćirić, fudbalski sudija. Stefane, dobar dan i dobrodošao u studiju televizije Pirot. Dobar dan i hvala na pozivu. Strukovna organizacija sudija Fudbalskog saveza Pirotskog okruga organizuje školu za fudbalske sudije. Da čujemo kome je ova škola namenjena i koliko vremena se organizuje zapravo ovaj konkurs za sudije. Ovaj konkurs, odnosno kurs, organizujemo dva puta godišnje, uglavnom pre početka prolećnog i jesenjeg dela sezone, kako bi uspeli da privučemo i pridobijemo još neke mlade sudije koje bi nam pomogli u suđenju utakmica okružne i gradske fudbalske lige. Kome je namenjena? Ovde na ovom, da kažemo, flajeru piše za devojke i mladiće od 15 do 26 godina. Čujemo kakvo interesovanje bilo i ranijih godina. U posljednjih 2-3 godine je baš slabo interesovanje. Imamo veliki problem da privučemo mlade da dođu i da se bave ovim poslom. Uglavnom, kod njih vladaju neka uverenja koja su bila ranijih godina da se na tim utakmicama jure sudije, da ih bio i tako ostalo, tako da samo zbog toga deca neće da dođu i da se bave ovim poslom. Ajde da razrušimo nekako i te predrasude, da kažemo šta sve podrazumeva ovaj kurs, gde oni sve rade i gde će kasnije, ukoliko završe uspešno ovaj kurs, moći da sude utakmice. Polaznici kursa imaju pre svega predavanje iz pravila fudbalske igre. Pored svih tih predavanja organizuje se i praktični rad na terenu da im pokažemo one signalizacije i pokazivanja glavnog sudije i sudije pomoćnika, kao i da im pokažemo kako izgleda saradnja između glavnog sudije i pomoćnog sudije. Ko sve iz Pirota ima, da kažemo, zvanje fudbalskog sudije? Znamo da ste tu ti, tu je Bojan Mitrović, je li tako? Da li Pirot ima dobre sudije? Pirot ima dobrih sudija. Uglavnom, što se tiče sudija, tu je takva raspodela da postoje tri kategorije sudija. Sudije prve kategorije, to su sudije saveznog stepena takmičenja, sudije druge kategorije i sudije treće kategorije, to su u stvari sudije koje sude na gradskim i na okružnim fudbalskim ligama. Sudije druge kategorije mogu da sude srpsku i zonski stepen takmičenja, a sudije prve kategorije mogu prvu i superligu. Što se tiče sudija koji ste spomenuli, od ove godine imat ćemo sudiju pomoćnika na prvoj ligi Srbije, to je naš kolega Boško Božović. Koja je utakmica tebi onako bila najteža, najzanimljivija i bila najveći izazov? Pa svakako najteža utakmica je ona prva, kada sam počeo da se bavim time. To je bilo na utakmici mlađih kategorija okružne lige. Tu je bila i najveća trema i tada već još uvek nisam baš najbolje poznavao sva pravila. Mi smo imali priliku da vidimo i na pomoćnom stadionu kada su igrali Radnički i Tanasko Rajić u nedelju. Kako je u subotu, pardon, i tamo je bilo sudija naših, poznata lica, bilo je i devojčica i devojčice su zainteresovane. Tako jeste, imamo nekoliko devojčica u našoj organizaciji. Što se njih tiče, trenutno je, da kažemo, najbolja od svih njih, Anđela Velev, koja je stekla uslov da polaže za tu drugu kategoriju, odnosno da može da sudi zonu. Koliko vremena treba da se prođe taj neki ciklus kako bi moglo i da se napreduje u ovom poslu? Kada se krene sa suđenjem, u početku se sudi samo opštinska liga, odnosno sada gradska liga. Kada ovi ljudi koji prate taj rad mladih sudija primete da on posjeduje neki kvalitet i da je stekao neku rutinu da može da se izbori sa okružnom ligom i utakmicama okružne lige, onda on dobija priliku da sudi i na tom rangu takmičenja. Za devojčice je potrebno da se odsude 10 utakmica na okružnoj ligi, a za muškarce 15, kako bi stekli to pravo da možete da izlazite i da polažete za tu drugu kategoriju. U okviru toga, izvinjavam se, imate dve takozvane ulazne kontrole koje daju uglavnom instruktori sa naših liga,
odnosno instruktori prve i druge kategorije, to su ljudi koji ocenjuju suđenje na srpskoj prvoj superligi. Nakon toga, kada se to prođe, idete i u savezu, fudbalskom savezu polažete testove iz poznavanja pravila fudbalske igre. Kada to prođete, onda savez šalje svoje ljude i oni dolaze i gledaju vas na takozvanoj ulaznoj kontroli i to je, kada se i to prođe, onda ste stekli formalno zvanje sudije druge kategorije ili prve kategorije, zavisi za šta polažete, i onda samo čekate narednu sezonu da vidite da li ćete preći na veći stepen takmičenja. Stefane, na koji način pokušavate upravo da privučete te mlade ljude da dođu i da se bave ovim poslom? Šta im ono što je prvo što im kažete kada oni dođu? Pa kada oni dođu, mi pokušamo da ih privučemo da mogu od toga lepo da zarade, da imaju svoj džeparac. To je neki, mislim, i jedini način da ih privučemo na taj posao. Što se tiče okružne i gradske lige, tu već može ozbiljna para da se zaradi tokom vikenda, a kada se pređe, kako vidite, iz ranga u rang više, tako imate i veću mogućnost da još više zaradite. I dakle, evo za kraj samo da kažemo, prijavljivanje u prostorijama Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, do kada traji prijava? Prijava traje do 1. avgusta i 1. avgusta i zvanično počinjemo sa radom škole. Ukoliko neko ne može da dođe ili hoće nešto malo više da se raspita, kome, gde mogu da se jave? Mi smo poster oglasili na društvenim mrežama, tako da tu mogu da, tu stoje dva broja, moj broj i broj mog kolege Bojana Mitrovića, tako da mogu da nas pozovu i slobodno da nas pitaju šta god ih interesuje. Prijavljivanje od 18 do 20 sati u prostorijama, ali tako? To je u prostorijama Saveza, u tim terminima Savez i radi. Stefane, hvala najlepše na ovom gostovanju. Nadamo se da će biti više dece koja žele da se bave i sportom, ali i evo da postanu fudbalske sudije, pa možda i Pirot iznedri nekog Mažića, ko zna. Tako je. Hvala vama na pozivu i hvala što ste uključili i pomožete nam da promovišemo ovaj suđenje. Hvala još jednom. Hvala. Profesor dr. Jovan Nikolić preminuo je danas u 86. godini. Nikolić je bio profesor u Gumarsko-tehničkoj školi u Pirotu i na Tehničkom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici. Bio dugogodišnji direktor fabrike Tigar. Doprinio je na unapređenju rada, a posebno proizvodnji penaste gume i unutrašnje autogume. Sahrana je sutra u 13 sati na Novom Pazarskom groblju. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer.